Miris kiflica, nadlatski medenjaka i mafina širio se holom gimnazije Branko Radičević. Đački parlament ove srednje škole organizovao je novogodišnji bazar. Ovom događaju odazvao se veliki broj učenika. Mi smo pripremili kolače, moje odeljenje konkretno, medenjake i kolačiće. Kakva je bila prodaja? Pa kao što vidite, uspešna. Šta se najviše tražilo? Pa kolačići. Uz pomoć profesorke filozofije Ljudmile Rakočević i profesorke likovne kulture Danijele Đurić, učenici su organizovali i prodajnu izložbu raznih novogodišnjih ukrasa i čestitki. Ovo je saradnja Kancelarije za mlade opštine Stara Pazova i Đačkog parlamenta gimnazije Branko Radičević. Pripremili smo mnoge proizvode, slatke i slane. Također imali smo i donatore iz Stare Pazove kojima su mnogo značajni. Također u pomoć su nam priskočile i majke i bake, kao i naše vredne učenice koje su nadarene da tako nešto naprave. Cilj bazara je da od prikupljenih novčanih sredstava poboljšamo uslove za rad i boravak dece i profesora, odnosno nas u školi. Ovo je prvi novogodišnji bazar koji se organizovao u gimnaziji.